from Syria. Dolazim iz Sirije, idemo prema Evropi jer život u Siriji je veoma opasan i tamo je rat. Sada idemo u Njemačku, poslije toga možda u Švedsku, ali još ne znamo. Maybe Sweden, Danimarka, we don't know. Želim da idem u Njemačku jer su u mojoj državi ljudi siromašni, također i vlada je loša. Talibani dolaze i ubijaju ljude. Ne mislimo da u Afganistanu ima budućnosti. Idemo ka Evropi jer mislimo da nas tamo čeka svjetla budućnost. The war destroyed everything. Assad regime destroyed everything. Rat je uništio sve, Asadov režim je uništio sve i cijeli svijet mu pomaže. On je prvi čovjek koji je sa svojim režimom uništio sve u Siriji. Svi ovi ljudi bježe prema Evropi kako bi se osjećali sigurno. Imam djecu i ženu i namjeravam da ih odvedem u Evropu. Šta još da vam kažem? Svi se plaše i imaju traume. Ja sam psihijatar, oni imaju traume i ovo je histerija. I'm a psychiatrist. They have a trauma. This is hysteria. Because feel afraid that train go without us. We are just escaped from Syria. Svi bježimo od rata u Siriji, tamo je jako loše. Ja sam izgubio brata tamo. Mnoge porodice ovdje izgubile su svoje rođake. Da, bježimo. So, we just escaped.